Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salcano. Izbor šampiona. Počne gledati jednost na početku drugog poluvremena, meča između Vik Najsusa i Krgovec Čuje ekonomce koji se igra u sali osnovne škole Miroslav Mika Antić u Nišu. Posle 20 minuta vođstvo ekonomce 1-0, gol koji je postigao Vladan Cvetanović u 20. minutu, tačnije 7 sekundi pre isteka prvog dela. Gledali smo jednu čvrstu borbenu igru sa obe strane u kojoj su oba tima imala neke svoje prilike za postizanje gola, a predsednik, kako sam već rekao, bio jedino Cvetanović. U nastavku za ekonomac Aksentijević, Rajčević, Da Kosta, Kocić i Janjić, što se tiče domaćeg tima, Stojanović, Milakšić, Veljković, Tošić i Živadinović. Aut za tim Vik Najsusa, Loptić u igru vratiti Milan Tošić. Uz Milakšića sigurno igrač sa najvećom minutažom u Vik Najsusu, Živadinović. Neprecizno prema Tošiću, lopta za ekonomac. Rajčević. Da Kosta. Kocić. Janjić. Dobar dribling Janjića, prevario je Milakšića, Živadinovića, Rajčević. Još jednom Janjić, ovoga puta spretniji Milakšić, ali lopti dalje u posledu igrača ekonomca, koji će imati priliku da izvedu i aut posle ovog starta Veljkovića. Janjić. Rajčević. Još jednom Janjić, Rajčević, Da Kosta, Kocić. Oslobodi se Živadinovića, šalje na desnu stranu do Rajčevića, Janjić. Evo prilike ispred Da Koste, intervencija Živadinovića. Ostaje 1-0 vođstvo ekonomca, 18 minuta i 40 sekundi do kraja utakmice. Da Kosta. Janjić. Izgubio loptu u duelu sa Tošićem i Milakšićem. Stojanović. Milakšić gubi loptu od Kocića. Još jedno Mladen Kocić. Evo prilike. Šta će od svega biti? Velika guža, ništa. Uspeli su Nišlije da sačuvaju svoju mrežu. Rajčević. Izbacuje loptu, kako bi se ukazala pomoć Milakšiću. Osamnaest minuta, 10 sekundi do kraja utakmice. Vraćaju loptu niški igrači. Per potez i jednih i drugih. Rajčević. Janjić. Uspio je Rajčić da stigne loptu, ali ne i da prosledi precizan pas ka Kociću. Stojanović. Duga lopta za Milakšića. Veljković pogodio je Da Kostu. Aut za Vik Najsus sa leve strane. Loptu u igru treba da vrati Veljković.
za trenutak i tu akciju zaustavio Kocić. Stojanović. Živadinović. Nije uspio da prođe pored Rajčevića. Milačić. Oduzima loptu da Kosta. Janjić. Da Kosta. Evo prilike. Janjić. Nije uspio da zahvati loptu. Još jedna dobra situacija. Odlazi u nepovrat. Na drugoj strani Živadinović. Veljković. Pokušao je. Još jednom je lopta pogodila da Kostu. Ponovo udarac iz uga sa leve strane. 17 minuta, 17 sekundi do kraja utakmice. 1-0, vođstvo Ekonomca, gol je postigao Vladan Cetanović. Milačić će vratiti loptu u igru. Neverovatno da je Veljković ostao sam ispred Aksentijevića, ali nije najbolje reagovao. Aut za Ekonomac. Rajčević. Da Kosta. Janjić. Rajčević. Pogodila je lopta Tošića. Veljković. Živadinović. Aut za Ekonomac. Da Kosta, Rajčević. Da Kosta, Rajčević. Kocić, Rajčević. Janjić. Čini se da ga je svesno Milačić pustio da ode u desnu stranu, sledi potom i neprecizan udarac Slobodana Janjića. Greše sada i niški fudbaleri, tačnije Tošić. Kostić pušta da lopta izađe van terena i da pripadne golmanu Aksentijeviću. Promena u Ekonomcu, Vesić je u igri umesto Janjića. Da Kosta. Rajčević. Da Kosta. Odličan udarac, refleksna reakcija Stojanovića. Korner za Kragujevčane. Kocić. Da Kosta. Kakav je to bio dribling da Koste. Milačić. Tošić. Živadinović. Veljković. Živadinović. Start da Koste. Out za niški tim. Izvinjam se za Ekonomac ipak. Kocić. Rajčević. Da Kosta. Pošto je pored Milačića, evo prilike 2-0. Vladan Vesić. Ali sve čestitke za ovaj pogodak. Naravno da pripade Rudolfu Da Kosti. U 25. minutu. Znatno lakše se diše. Vojstvo Ekonomca udvostručeno posle ono koje je doneo Vladan Cvetanović u finišu prvog poluvremena. I na ovim golom je krunisana i prilično dobra igra Da Koste u poslednjih nekoliko minuta. Novo napad, sada Ekonomca, Kocić. Ostavlja loptu za Da Kostu. Ispred Kocića intervenisao je Stojanović, Đurđević. Đurđević po levoj strani. Neugodan za čuvanje, prilično robustan igrač. Milačić. Veljković. Đurđević pokušaj dupog pasa. Prekršaj Da Koste. I žuti karton. Prvi igrač koji je pomenut žutim kartonom na ovoj utakmici. Vraća trener Vukmirović u igru Tošića umesto Đurđevića, a loptu namešta Miloš Milačić. Možda nekih, eto, pola metra ispred linije 6 metara.
na prvoj stativi Da Kosta i Rakić. Naravno uz golmana Aksentijevića, Milačić. U dva navrata pokušao je Tošić, izblokirao ga je najprej Kostić, a potom i Aksentijević. Aut sada za ekonomac. Propustili su Nišlije da možda realizacijom ovog prekida iz blizine ponovno vrate rezultatku neizvesnu dovoljnu utakmicu. Pokušao sada Vesić po evoj strani. Aut za Viknajsus. Milačić. Đurđević. Marko Kostić. Milačić. Đurđević. Veljković. Milačić. Evo prilike za Nišlije. Neprecedan Đurđević. Ostaje 2 prema 0. 14 minuta i 17 sekundi do kraja ovog meča. Već sam u prvom poluvremenu rekao, da je ovo u pitanju pretposlednje kolo, u poslednjem kolu, ekonomac igrati na svom terenu sa ekipom Vranja, ali prethodno će se sa istim timom sastati u meču polufinala kupa. Dakle, dvomeč sa Vranjancima je ono što predstoji i izvesno je da će ekonomac i Marbo sa dve vodeće pozicije nastaviti sezonu u mini ligi, a ovo i poslednje kolo daće odgovor na pitanje koja će se dva tima još pridružiti tom doigravanju za titulu prvaka. U svakom slučaju, kako sada stvari stoje, najvažniji meč u sezoni ekonomac bi trebalo da odigra 27. aprila u petak, i to u hali Jezero, u meču drugog kola doigravanja, kada će rival biti Marbo Intermezzo. Kragujevčani imaju 3 boda prednosti i ukoliko bi ponovo porazili jedinog pravog rivala u ovoj konkurenciji, došlo bi do 6 bodova prednosti i u najvećoj meri sezona bi bila odlučena. No, dotle ima još dosta vremena. Da se vratimo s dešavanjima na parketu sale osnovne škole Miroslav Mikantić u Nišu. 13 minuta i 20 sekundi do kraja, 2 prema 0 vođstvo ekonomca. Đurđević u napadu za Viknajsus. Veljković. Odlično je bio Kocić. Cvetanović do Rakića. Tralja pokušaj Stefana Rakića. Marko Kostić. Precenio je mogućnosti Đurđevića u ovoj situaciji. Vesić. Novaković. Stativa. Silovito je šutirao Marko Novaković. Ostaje 2 prema 0. Nov napad za Viknajsus. Rajković. Za smetovi. Novaković. Intervencija Vesića. Lopta za Viknajsus. Miloš Kostić, Marko Kostić. Kombinacija niških futbolera na polovini domaćeg tima. Rajković. Cvetanović je napravio novi prekršaj za ekonomac. Drugi po redu u drugom poluvremenu. Miloš Kostić. Novaković i Rakić su ta prednja dvojica igrača koji u najvećoj meri ometaju organizaciju akcije domaćeg tima. Marko Kostić, Đurđević. Lopta dolazi do Cvetanovića, sada Novaković. Vesić. Prolazi Vesić. Između dvojice, nema prekršaja. Napad za Viknajsus, Miloš Kostić. Izgubio loptu Marko Kostić, Cvetanović, Cvetanović, brži golman Viknajsusa. Đurđević izgubio loptu, a sada se Novaković
nije najbolje, razume se svojim saigračima. Čista lopta, za Kragujevčane doprinulo je tome da, eto, da Vik Najsus izvede korner sa desne strane. Živadinović, Milačić, oslobodio se Rajčevića, Đurđević, na pravom mestu Rakić. Novi udarac iz ugla sada sa suprotne, leve strane. Rajić Vesić, Cvetanović i Rajčević, četvorka u igri za Kragujevčane. Što se tiče domaćeg tima, Milačić, Miloš Kostić, Đurđević i Živadinović. Bez većih uzbeđenja i posle ovog udarca iz ugla. Milačić, Stojanović, Đurđević izgubi loptu, evo Rajčevića, evo prilike. Žele efektno Rajčević, prozre njegovu nameru, Stojanović, Živadinović, kontra na drugoj strani. Ali ništa nije dovoljno, pokušaj domaćih, Vesić, odbrana Stojanovića. Đurđević, Kostić, Živadinović, Milačić, Miloš Kostić, Živadinović na desnoj strani, povratan za Kostića, traži poziciju za udarac, odbrana Aksentijevića, a potom i prilikom dodatnog pokušaja Đurđevića iz neposredne blizine, golman ekonomca i reprezentacije Srbije bio je neslavadiv. Ostaje 2:0, 10:42 do kraja utakmice. Još jedan pokušaj Đurđevića, ali nije se dao prevariti Miodrag Aksentijević. Cvetanović je bio sam u svom prostoru 6 metara, povukao je kontru Rajčević, od svega samo aut za ekonomac. Rajić, Cvetanović, Bojović, Rajić, Cvetanović, Rajić, Đurđević, Kostić. Đurđević okliznuje se, to je zapravo izgubio ravnotežu. Rajčević, da li će stići Bojović, hoće, ali i odbrana Stojanovića. Novi timeout, ekipa ekonomca. Istekao je minut odbora koji je zatražio Ivan Božović, trener ekonomca, 9 minuta 59 sekundi pre kraja utakmice. Kod vođstva ekonomca 2:0, kragujevački futbaleri imaće priliku da izvedu korner sa leve strane, učinit će to Cvetanović, uz njega u intervencijima u igri su još Rajić, Bojović i Rajčević. Rajić, kombinacija sa Cvetanovićem, a potom neprecizno upućena lopta završila je van granice igrališta, brže bolje izgubio je Živadinović, Aksentijević, Bojović. Dobar dribling Bojovića, kakva akcija Bojović i Rajića. Uspeo u poslednjim trenucima da se prikrade sa leđa Veljković, da na taj način zaustavi kapitena ekonomca. Živadinović, neprecizno prema Veljkoviću,
Ponovo Bojović, Rajić. Bojović. Rajčević. Bojović. U duelu sa Veljkovićem, Rajić, Rajčević. Bojović. Cvetanović. Nije uspeo Cvetanović posle ovog starta Milačića da precizno prosledi loptu ka Rajiću, a za domaći tim. Milačić. Veljković. Pogrešio je Rajčević. Cvetanović. Čuvaju loptu krigovački futbaleri. Pogrešio je sada Rajić. Živadinović. Desno je Tošić. Još jedna odbrana pozdravna Aleksentijevića. Bojović protiv Milačića. Logično rešenje koje je imao Bojović. Ali na njegovu nesreću bio je i neprecizno. Ostaje 2-0. 8 minuta je 30 sekundi do kraja utakmice. Milačić. Živadinović. Veljković. Zaustavi tu akciju Predrag Rajić. A za niški tim sa leve strane Milačić. Nije uspeo Veljković da proslodi loptu ka Tošiću, a u ekonomac Rajčević. Kocić. Uf, kakav dribbing Kocića sada. Žele da proigra Bojovića. Ali ta, tu loptu nije uspio i da zahvati kapitan Krgojevčana. Ne, rucetki način zaustavili su Krgojevčani. Napad domaćeg tima. Rajčević. Kocić. Rajić. Bojović. Kocić. Rajčević. Bojović. Zaustavio ga je Milačić. Rajčević. Rajić. Rajčević. Bojović. Neprecizno prema Rajiću. Out za Viknajsus. Kreće akcija domaćeg tima. Milačić. Veljković. Tošić. Veljković. Marko Kostić. Ostaje lopta iza leđa Veljkovića, ali nastavljaju napad niški igrači. Milačić, evo prilike Veljković, još jednom Aksentijević. Izlazi kao pobjednik iz duela sa niškim igračima. Sačuvao je vođstvo 2-0. Milačić. Stojanović. Tošić. Milačić. Sada Kostić je dobro zatvorio taj beg Tošića po desnoj strani. Izmenu u niškom timu. U igri je Rajković umesto Veljkovića. Zapravo to je Bosančić prvi put u toku ovog sutra dobio priliku da zaigra. Prekršaj nad Janjićem od strane Milačića. Ukoliko sam dobro vodio evidenciju, upravo tako je. Drugi igrača Viknajsusa u ovom delu utakmice. 6.36 do kraja, 2-0, gole su postigli Cvetanović u 20. minutu, u poslednjem minutu prvog poluvremena i Vesić u 25. minutu. Kocić. Intervencija Stojanovića ispred Janjića, ali oduzeo loptu Rajčević, pored desne stative. Bosančić, Milačić, Tošić.
A da, Akcentijević u svom karakterističnom istrčavanju van prostora 6 metara, siguran i odmeren. Milačić. Tošić. Milačić. Tošić. Bosančić. Marko Kostić ka Bosančiću. Nije prošao ni ovaj pokušaj domaćih fudbalera, ali imaće priliku da izvedu aut. Kostić, povratna lopta za Tošića. Novi aut za Viknajsus. Milačić. Bosančić. Treći prekršaj igrača Ekonomca. 5 minuta, 41 sekunda do kraja. Tošić, hvata zale, tu je i Milačić. Jako, ali neprecizno. Ostaje 2 prema 0. Lopta pripada golmanu Aksentijeviću. Da Kosta. Ističe na vreme Ivan Stojanović. Ne dozvoliće na taj način Vesiću da dođe do lopte. Ali sada je Kocić zaustavio Tošića. Stojanović. Marko Kostić. Tošić. Milačić. Bosančić. Milačić. Evo Bosančića. Još jednom u posjedu lopte. Iako su ga bukvalno samo posmatrali igrači Ekonomca, nije uspeo u drugom pokušaju da dođe do prilike za udarac. Evo na drugoj strani prilike za Janjića, ali baš kao i Aksentijević prethodno svoj kvalitet još jednom je iskazao i Stojanović. Tošić. Milačić. Bosančić. Zaustavio tu akciju Kocić. Aut za niški tim. Tošić prema Milačiću. Prekršaj Kocića. Četvrti igrač Ekonomca. Udaljenost nekih 10 metara od gola Mitra Aksentijevića. Vladan Bosančić. Čini mi se da se sprema da izvede ovaj slobodan udarac. Ipak je prepustio to Milačiću. Još jedan jaki neprecedan udarac domaćih fudbalera. Marko Kostić, Tošić. U raskorku uhvaćen Kostić, lopta, tačnije aut za Ekonomac. Da Kosta. Da Kosta uspeo sačuvati loptu između Kostića i Milačića. I potom ide iznudi udarac iz ugla. Vesić. Kocić. Za Vesića. Nije uspio da zahvati loptu Vladan Vesić. Koji je na ovoj utakmici postigao svoj 14. gol u sezoni. Aut za Viknajsus. Stojanović. Tošić. Pogrešio je. Evo Vesića 3 na 2 imaju Kragujevčani. Ispred Rakića intervencija Stojanovića. Rakić je bio neprelazan za Marka Kostića. Dosta borbeno igraju Kragujevčani u fazi odbrane. Videlo se to najbolje i u ovoj situaciji. Nema opuštanja, nema još mnogo do kraja.
svim snagama čuva se ta prednost od 2:1, zapravo ne dozvoljava se domaćinu da na neki ovak način dođe do situacije da ugrozi gol veoma dobrog Aksentijevića. Veljković. Još jedna intervencija Stefana Rakića. Novi aut za Viknajsus. I sada još jedan timeout ovoga puta zatražen sa klupe domaćeg tima. Fitness centar Aurora. Kardiovežbe, zatečenje tela, solarium Megasan. Daničićeva 17. Fitness centar Aurora. Iznad pozorišta. Aurora, Aurora, Aurora. Jelena Style. 10 godina sa vama. Frizerski salon za muškarce i žene. Sve vrste frizerskih usluga. Tretmani ispravljanja, nadogradnja kose, 3D sistem za rješavanje problema kose i šminka. Milovana Gušića 46. Jelena Style. Jelena Style. 3 minute i 44 sekundi igraće se još u stadionu Niška osnovna škola Miroslav Mika Antić. 2:0, vodstvo ekonomca koje je došlo posle gola Cvetanovića u 20. odnosno Vesića u 25. minutu, a domaći tim imaće prilike da izvede aut. Stojanović sada kao igrač na polovini kragovečke ekipe. Veljković, Stojanović, Tošić, Stojanović, Tošić, ponovo Stojanović, Veljković. Inače, interesantno da je u ovoj sali, pored toga što je postignut najbrži gol u istoriji srpskog futsala, upravo u tom meču sa Kopernikusom u strelce se, ali iz igre upisao i golman Miodrag Aksentijević. Stojanović, Tošić, Kostić. Dobra intervencija Aksentijevića, pokušao je potom iz okreta Mladen Kocić. Nije bio dovoljno precizan. Živadinović. Tošić. Veljković. Aut za ekipu Viknajsusa. Evo sada promene. Nišli u onoj klasičnoj poziciji sa igračem više umesto golmana Stojanovića, sada golman igrač Milačić, Tošić, Đurđević, Tošić, Milačić, Veljković. Umalo da Cvetanović zatrese vrlo svog golmana, bit će samo udarac iz ugla, 2 minuta 19 sekundi do kraja. Tošić, Đurđević. Još jedna intervencija Cvetanovića, ovoga puta ne toliko opasna po gol Kragujevčana. Milačić, Veljković, Milačić, Veljković, Živadinović, prolazi Živadinović, Milačić, preko gola. Duga lopta za Kocića. Start Tošića, nema prekršaja, se čuje loptu Kocić. Aut za ekonomac. Minut 49 do kraja. Cvetanović. Rajčević. Da Costa. Rajčević. Cvetanović. Da Costa. Prozre njega u namiru. Živadinović, videlo se to odmah. Živadinović u kontri. I ništa od pogotka Viknajsusa. Otišao je suviše u stranu. Iskusni Živadinović. Da Costa. Kocić. Da Costa. Cvetanović, Rajčević. Odličan prijem Da Coste. Silovit udarac potom, preko gola. Ostaje 2:0, minut 15 do kraja.
Bolević je zamenio Cvetanovića. Živadinović, promena je u domaćem timu, umesto Stojanović Milakšić, ponovo kao golman igrač. Tošić. Milakšić. Tošić, Milakšić. Još jedna odbrana Aksentijevića. Rajčević. Pored gola. Ušli smo u poslednji minut, tačno 49 sekundi do kraja. 2:0 i dalje, prednost Ekonomca. Živadinović. Tošić. Preko je to za Veljkovića, odnosno Đurđevića, kome je već bila namenjena ova lopta. Napad za Ekonomac. Da Costa. Aut za Krgojevčane. Da Costa. Kocić. Da Costa. Prekršaj Đurđevića. Treći Vik na Isusa u drugom poluvremenu. Kocić. Rajčević. 20 sekundi do kraja utakmice. Aksentijević. Duga lopta koja odlazi van granica terena. Još 11 sekundi će se igrati. Aut za Vik na Isus. Stojanović. Evo prilike, Đurđević. Stao je na loptu Slobodan Rajčević, jednostavno kako bi vreme isteklo. I sada konačno možemo da konstatujemo očekivanu pobjedu Ekonomca 2:0. Gole su postavili Cvetanović i Vesić. Sledi polufinalni meč kupa sa ekipom Vranja, a potom sa istim rivalom i poslednji meč ligaškog dela u petak od 19 časova u Hali Jezero. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što se tiče ovog snimka. Hvala na pažnji, ostanite ljudi uz naš program. Prijatno! Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555.